Subhanallah. Kaže Imame Zuhri, Muhammed ibn Šihabe Zuhri, veliki učenjak ovoga ummeta. On je prenio od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, 70 sunneta koje nije prenio niko drugi u njegovoj generaciji. Izdvojio se 70, sačuvao nam 70 sunneta koje nije drugi niko prenio. On je umro 124. hidžrske godine. Kaže: Ma tala al-majlisu illa kana fihi nasiban liš-šejtan. Kaže, nijedan medžlis se neće oduljiti, nijedno sjelo, a kaže da šejtan u njemu neće imati svoga udjela. Dugo sjelo, ljudi dugo sjede, dugo se priča, tu šejtan ima, to je za njega bašta, ima da bira. Ima on tu svega i sa čega. Zato što je šta? Dug medžlis. Zijaret 8 sati. Od 9 ujutro na večer do izajacije. Zijaret. Čudan zijaret. Taj zijaret kad bi se mogao filtrirati, kad bi se to moglo nešto ovako, je tako da to nešto materijalno pa da iziđe, da nešto ostane gore, to bi. Zijaret između akšama i jacije ne može biti ljepši. Klanjaš akšam u svojoj džamiji, odeš kod brata muslimana i vratiš se na jaciju u svoju džamiju. A to, ta priča, ti nekakvi sjela, ta neka pretjerana ništa.